Gimnastički klub Sok ove godine obeležava 10 godina postojanja i rada. Ovaj značajan jubilej biće obeležen u septembru, kada je klub i osnovan, a do tada članovi vredno treniraju i pripremaju se za novu takmičarsku sezonu koja startuje početkom aprila. Prema rečima trenera Slobodana Stefanovića, 30-ak takmičara priprema se za nova odličija. Kako dodaje, uprkos epidemijskoj situaciji, uspeli su da održe kontinuitet treninga. Prva takmičenja koja nas očekuje, evo već su krenula regionalna takmičenja po Srbiji što se tiče školskih prvenstva, tu uglavnom naši takmičari nastupaju, budemo i mi tu saradnici sa profesorima fizičkog vaspitanja u sprovođenju istih, tako da sa ligom krećemo početkom aprila, jugoistok, Liga Srbije, kasnije prvenstvo Srbije i praktično od početka aprila do sredine juna završavamo taj takmičarski period, nadamo se da će sve trajati bez prekida i da ostvarimo sve što je unapred planirano. Seniorska je glavna, ženska i stvarno smo ponosni i očekujemo dosta od te ekipe, to su sve više bojci. Dok je kod muškaraca imamo spravaše aktuelne, ovaj težak je muški više boj da se zadovolje svi kriteriji na svim spravama, ali svakako imat ćemo oko 30 takmičara muških i ženskih ove godine u različitim selekcijama i kategorijama. Prošle godine organizovan je 9. svetosavski turnir u gimnastici neposredno pre uvođenja vanrednog stanja u zemlji zbog epidemije koronavirusa. Kako dodaje Stefanović, neće se odustati ni od 10. jubilarnog turnira, s tim što će ovog puta biti organizovan u izmenjenom obliku. Mi ne odustajemo od svetosavskog turnira. Naravno, zvaće se gradski turnir ove godine, jer će biti pomeren za neki mesec. Pitanja iz dana u dan postoje kada će biti, da li će biti turnira, zašto se ne organizuje. Mi razumemo i želju i dece i roditelja da pogledaju svoje najmilije kojom tehnikom ovladavaju. Tako da biće, mi ne odustajemo od toga i pitanje momenta samo kad ćemo to da organizujemo, jer stvarno 10. po redu, stvarno će biti kako treba i mi jedva čekamo. Gimnastički klub Soko broji 70-ak članova, a treninzi se organizuju u hali K i fiskulturnoj sali osnovne škole Dušan Radović.